Datum je 29. jun 1998. godine. Gradski stadion u Tuluzu. Utakmica osmine finala svetskog prvenstva u fudbalu između Jugoslavije i Holandije. Rezultat je 1:1 i dosuđen je 11-terac za Jugoslaviju u uvodnim minutima drugog poluvremena. Odgovornost preuzima Predrag Mijatović, jedan od najboljih fudbalera sveta u tom trenutku. Ovo je priča o tome kako je došlo do ovog sportskog trenutka. 6 godina ranije reprezentacija Jugoslavije izborila je plasman na evropski šampionat koji se 1992. održavao u Švedskoj. Predvođeni iskusnim Ivicom Osimom sa klupe, Jugosloveni su bili viđeni kao jedan od glavnih favorita, uzimajući u obzir da su u kvalifikacijama doživjeli samo jedan poraz i ispred Danske uspeli da završe kao prvi u grupi. I dok je fudbalska reprezentacija blistala, zemlja se raspadala. Zbog političkih tenzija u zemlji i ratnog stanja u svom rodnom Sarajevu, Ivica Osim je neposredno uoči starta turnira podneo ostavku na mesto selektora. Najbolji strelac tima Darko Pančev, koji je u kvalifikacijama postigao 10 golova, također nije otputovao u Švedsku, tako da su se u avionu našli samo igrači iz Srbije i Crne Gore. Čelnici Fudbalskog saveza bili su svesni opasnosti da ekipa bude izbačena, pa je reprezentacija Jugoslavije prva od svih doputovala u Skandinaviju, računajući da kada se jednom tamo nađu, niko ih neće vratiti kući. Ali nije bilo tako. 10 dana pre nego što je trebalo da odigra prvu utakmicu, reprezentacija je izbačena sa evropskog prvenstva. Umesto Jugoslavije priliku je dobila Danska koja će tu šansu iskoristiti i u raspletu događaja koji nikada pre ni posle nije viđen, postati šampion Evrope. Proći će punih 6 godina pre nego što će se talentovana generacija ponovo naći na nekom velikom takmičenju. Nakon ukidanja sankcija, prve zvanične mečeve reprezentacija je odigrala u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo u Francuskoj. Iako je bila u vrlo jakoj grupi, gde su se između ostalih našli u tom trenutku aktuelni vicešampion Evrope Češka, kao i u to vreme odlična Španija, Jugoslavija je uspela da završi kao druga u grupi i izbori plasman u baraž. Presudne su bile 2 pobede nad Česima, od kojih se posebno pamti ona ostvarena u Pragu, golom Sava Miloševića u sudijskoj nadoknadi. Jugoslavija je u baražu demonstrirala silu i ponizila Mađarsku u obe utakmice. Već u Budimpešti bilo je jasno ko će putovati na mundijal, pošto je Jugoslavija slavila sa 7:1, a glavni lik ove priče je u tom meču postigao hat-trick. Nekoliko sedmica kasnije, rutinskih 5:0 u Beogradu uz 4 pogotka neverovatnog Mijatovića označili su početak velikih nadanja za domaće navijače. Holandski fudbal doživio je ekspanziju početkom 70. godina prošlog veka, a najzaslužniji za tako nešto bio je legendarni Rinus Michels. Njegova filozofija totalnog fudbala stvorila je od Holanđana jednu od najboljih reprezentacija sveta, a Johan Cruyff, koji je bio simbol tog tima, obeležio je 70. i 80. godine 20. veka. 2 puta uzastopno Holandija je na mundijalima osvajala srebro i oba puta je u finalu poražena od domaćina turnira. Konačno, 1988. godine, vođena novom fudbalskom ikonom, Markom Van Bastenom, stigla je i do prvog velikog trofeja, titule prvaka Evrope pobedom nad Sovjetskim savezom u finalu. Gol tadašnjeg napadača Milana ući će u anale evropskog i svetskog fudbala. 10 godina kasnije, tim selektora Gusa Hidinka domogao se osmine finala kao pobednik grupe E, iz koje je dalje otišao i Meksiko sa druge pozicije zbog slabije gol razlike. Okosnicu reprezentacije činili su fudbaleri koji su 3 godine ranije osvojili Ligu šampiona sa Ajaxom, Patrick Kluivert, Mark Overmars, Clarence Seedorf i tandem koji će imati bitnu ulogu u raspletu drame u Tuluzu, golman Edwin van der Sar i omaleni vezista Edgar Davids, kojeg je nadimak Pitbull najbolje opisivao. Mogla je Jugoslavija i drugim putem do lakšeg protivnika u osmini finala, ali je u grupi sa Nemačkom završila kao druga zbog slabije gol razlike za 2 gola. Mučenje protiv Irana u Saint-Etienneu skratila je levica Siniše Mihajlovića u završnici susreta, što je bilo dovoljno za minimalan trijumf. Puleni selektora Slobodana Santrača imali su 2 gola prednosti u drugom meču, pošto su Mijatović i Stojković nokautirali favorizovanog protivnika. Da se Nemci nikada ne predaju videlo se i tog popodneva u Lansu, kada su u poslednjih 20 minuta dali 2 gola i došli do, ispostavit će se, kobnog remija po Jugoslaviju. Okršaj sa Holanđanima zakazao je Slobodan Komljenović, čiji je pogodak u Montpellieru bio dovoljan za još jedan minimalac, ovoga puta nad Amerikancima. Taj 29. jun 98. jedan je od onih datuma koji se ne zaboravljaju.
Čitava Jugoslavija bila je kraj malih ekrana i svi još uvek pamte gde su gledali utakmicu koja će ostati urezana u kolektivno sećanje naroda. Holandija je povela golom Denisa Bergkampa pred kraj prvog poluvremena. 1:0. Ali nadu u preokrete doneo je Komljenović pogodkom na početku drugog dela utakmice. 1:1. Samo nekoliko minuta kasnije Jaap Stam sa leđa vuče za dres Vladimira Jugovića. Nekadašnji fudbaler Crvene zvezde čak je i ostao na nogama, pa su mnogi bili iznenađeni kada je sudija Jose Maria Garcia Aranda pokazao na belu tačku. Drži ga za dres i 11-terac. Lopti prilazi Predrag Mijatović. I evo sada prilike za potpuni preokret. Nepunih 40 dana ranije, Real Madrid je postao šampion Evrope pobedom nad Juventusom u finalu Lige šampiona. Čovek odluke bio je upravo Mijatović, koji je kraljevskom klubu doneo prvu krunu nakon 32 sušne godine. Mijat je godinu dana ranije u izboru za zlatnu loptu završio na drugom mestu iza Ronalda. Pucao je od samopouzdanja i bio je logičan izbor da preuzme odgovornost i suoči se sa 198 cm visokim Van der Sarom. Tako dolazimo do trenutka sa početka ove priče. Mijatović i Van der Sar. Mijatović prečka! Biće ovde još uzbuđenja. Ostaje 1:1. Kada sam postavio loptu na belu tačku, tek sam onda pogledao golmana. Van der Sar je u tom trenutku raširio ruke i meni se tako smanjio gol da to nije bilo normalno. Odlučio sam da šutiram visoko i snažno, jer bi on mogao da je zakači, ali sam malo zakazao. Bio je to jedini neiskorišćeni 11-terac na čitavom mundijalu u Francuskoj, ne računajući penal serije. Samo nekoliko minuta kasnije, Denis Bergkamp je nakon jednog duela namerno nagazio Sinišu Mihajlovića, međutim, na iznenađenje svih, španski arbitar nije našao za shodno da mu pokaže crveni karton, pa čak ni žuti. Iskusni štoper je već imao problem sa rebrom i zbog poteza protivnika mora je da izađe iz igre u završnici susreta. Fudbaleri Jugoslavije nisu uspeli da se oporave od šoka, a kazna im bila surova. I 2:1 za Holandiju, Edgar Davids. Edgar Davids je u nadoknadi vremena postigao gol kojim je odveo svoj tim u četvrtfinale, a Jugoslaviju poslao kući. Od tada država je 2 puta menjala naziv, plave su zamenili orlovi, a navijači i dalje čekaju da državni tim ostvari značajan rezultat na velikim takmičenjima. Predrag Mijatović postaje legenda Partizana, Valencije, Real Madrida i reprezentacije Jugoslavije, ali ostaće upamćen po prečki u Tuluzu, za koju mnogi kažu da se i dalje trese. Ukoliko vam se svidela ova priča, molimo da nas zapratite i kliknete na subscribe.